Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Evropski komesar za kulturu, obrazovanje i mlade Tibor Navračić rekao je da su Josif Visarionović Džugašvili, Staljin i Josip Broz Tito bili diktatori. Rukovodilac sektora za normativne poslove pri Ministarstvu odbrane Luka Nikčević, 39, napadnut je večeras u Podgorici i primljen je u klinički centar Crne Gore u besvjesnom stanju, saznaju dnevne novine. Pozdravljajući učesnike Europskog skupa Istočno partnerstvo u Rigi, predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker pozdravio je danas premijera Mađarske Viktora Orbana riječima "Zdravo diktatore", javio je fotograf France Presa. Vladika Filaret ostaće na tronu Mileševske eparhije do maja sljedeće godine, odlučio je večeras Sveti arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve SPC koji zasjeda u Beogradu. Predsjednik Češke Miloš Zeman poručio je danas Rusiji sa samita Istočnog partnerstva u Rigi da bi Rusija trebalo da uđe u taj projekt približavanja bivših sovjetskih republika Evropskoj uniji preko ekonomske saradnje sa Briselom i reformi privrede i društva ka evropskim standardima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da je nalog Haškog tribunala o vraćanju lidera srpskih radikala Vojislava Šešelja iskorišćen kako bi se dodatno destabilizovala Srbija i kako bi bio izvršen atak na vlast premijera Srbije Aleksandra Vučića i njegovu poziciju. Ukrajinske snage prekršile su prekid vatre na istoku zemlje više od 50 puta u posljednja 24 časa, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane samoproglašene Donjecke Narodne Republike. Premijer Albanije Edi Rama će u subotu u Prištini otkriti spomenik Ismailu Ćemailiju, jednom od lidera pokreta za nezavisnost Albanije 1912. Ruski medijski nadzorni organ Roskomnadzor uputio je upozorenje Googleu, Twitteru i Facebooku koje bi moglo da rezultira blokadom spomenutih stranica. To što je profesorka Podgoričke medicinske škole Verica Dobanović dobila otkaz zato što je na maturskoj večeri podigla uvis obnaženu nogu, a što je, kako ističu u medicinskoj školi, neprimjereno za jednog prosvjetnog radnika u mreži žena pokreta za promjene, smatraju licemjernim i diskriminatorskim, prije svega zbog, kako je kazala Iva Pavlović iz ove partije. Crnogorska kulturna mreža organizovala je sinoć na Cetinju proslavu sa bogatim kulturno-umjetničkim programom u čast 9 godina nezavisnosti Crne Gore. Crna Gora ima jasnu viziju budućnosti kao odgovorni partner regiona i dio demokratske i moderne Europe, kazao je potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova i europskih integracija Igor Lukšić na sastanku ministara vanjskih poslova zemalja učesnica procesa saradnje u jugoistočnoj Europi sa ECP koji se u okviru albanskog predsjedavanja inicijativom održao u Tirani. Inicijativni odbora demokrata za opštinu Plav za sprovođenje izbornih aktivnosti u pripremi prvog kongresa demokratske Crne Gore čine Marko Vuković, student građevinskog fakulteta, Velibor Tomović, diplomirani ekonomista, Haris Canović, student pravnog fakulteta, Predrag Đukić, gimnazija Nikola Jokić, viša policijska akademija, Svetlana Otašević, turistički tehničar, Veličko Tomović, viša vojna škola, Mitar Praščević, mašinski tehničar. Opširnije na portalu www.crna.gora.me.